Svečanosti opštinskog odbora Srpske demokratske stranke Derventa povodom proslave krsne slave Petrovdana, koja je održana sinoć u Centru za kulturu, prisustvovao je predsjednik Srpske demokratske stranke Vukota Kovedarica, koji je istakao da će SDS raditi u interesu svakog čovjeka koji želi da živi i stvara i vidi perspektivu u Republici Srpskoj. Nama ne treba pobjeda radi pobjede, građanima i narodu Republike Srpske je potrebna pobjeda radi iskrenih promjena i ovo nije borba političkih partija da zamijene jedni druge i da dobijemo novog vođu i da ga zamijenimo sa drugim, već smatram da je krajnje vrijeme došlo da Republika Srpska ima jednu odgovornu vlast koja će zastupati interese naroda. Srpska demokratska stranka i opštinska organizacija u Derventi već 28 godina baštini obilježavanje krsne slave, istakao je predsjednik opštinskog odbora Srpske demokratske stranke Derventa Branko Katanić. Juče i danas je slavski i ovaj svečani dio zajedno sa našim predsjednikom sa porukom da na oktobarskim izborima pobjedimo, ne radi pobjede, kako je rekao predsjednik, nego stvarnih promjena nasušnih koje su potrebne Republici Srpskoj, da se stvore uslovi za bolji život, da nam mladi ljudi ne odlaze, da nova radna mjesta koja će biti kvalitetna, da će ravnopravni svi biti, a ne sada kao što imamo trenutno jednu političko-stranačku mašineriju koja jednostavno nije u službi naroda. U sklopu slavske svečanosti predsjednik SDS-a Vukota Kovedarica posthumno je uručio priznanja za najzaslužnije članove Derventskog SDS-a. Kandidati ove stranke za Narodnu skupštinu Republike Srpske iz izborne jedinice 4 bit će Nade Planinčević, Slobodanka Mrđa, Tanja Tepić i Milorad Bilošević, te za parlament Bosne i Hercegovine Aleksandar Bogosavac. Proslavi Petrovdana u Derventi su prisustvovali i gosti iz Broda i Modriči.